Dobrodošli u sedmični pregled dešavanja u distriktu Brčko. Šefovi poslaničkih klubova i predstavnici vlade Brčko distrikta su utvrdili dnevni red za naredno skupštinsko zasjedanje. Osim polaganja zakletvi članova vlade Brčko distrikta, pred poslanicima će se naći i nekoliko bitnih tačaka za ovu lokalnu zajednicu. Među tačkama je svakako set zakona koji idu po hitnom postupku kako bi se razriješili problemi koji se odnose i na zapošljavanje ljudi u obrazovanju. Radi se o zakonu o javnoj upravi koji će omogućiti da se formira novo odjeljenje za europske integracije, o zakonu o državnoj službi koji će omogućiti ravnopravan status i svim drugim državnim službenicima koji mogu eventualno preći na mandat, na neku funkciju. Kao prioritetno pitanje poslanici će raspravljati o informaciji koju je kandidovao gradonačelnik Siniša Milić, a vezano za prijevoz učenika. Način prevazilaženja prevoza učenika u Brčko distriktu, pošto evo postoji najava prevoznika da nije već od 10. ovog mjeseca nije u poziciji više da vozi naše učenike. Predstavnici prevoznika Krajnović Lasar jutro su se sastali sa gradonačelnikom Milićem i obavijestili ga da od 10. decembra žele obustaviti prijevoz učenika zbog štete koju imaju padom broja učenika za oko 500, što im pričinjava financijski gubitak od oko 300.000 maraka. Gradonačelnik je uspio dogovoriti sa prijevoznikom da se najavljeni prekid prijevoza učenika prolongira do srijede kako bi eventualno skupština iznašla rješenje ovog problema. U povodu Međunarodnog dana ljudskih prava, Skupštinska komisija za zaštitu ljudskih prava održala je prvu sjednicu u novom sazivu. Sjednici su osim članova komisije prisustvovali i predstavnici OSCE-a u Brčkom te romske zajednice u distriktu. Kada se radi o BiH, više je nego očigledno da je preplavljena primjerima kršenja ljudskih prava u svim aspektima života. Stavovi Skupštinske komisije koja tretira ovu oblast u Brčkom idu u pravcu da su i u distriktu prisutna kršenja i da stanovnici iznose dosta primjera kršenja ovih prava. Ako ne dignemo mi svoj glas protiv diskriminacije, protiv zaštite ljudskih prava u smislu upošljavanja, ako se bude osvetnički ponašalo i dalje kao što je to bilo do sada, u smislu upošljavanja, dodjele stipendija, dodjele grantova, dodjele donacija i tako dalje, da samo politički podobnici budu dobivali, a oni koji politički i drugčije razmišljaju budu kažnjavani, onda to nije interes građana. Ako ne dignemo glas, ako ne budemo predlagali zakonska rješenja koja će to sprečavati, onda nismo odradili svoj posao. Prava građana postoje samo na papiru, stav je jednog od članova ove komisije. Predsjedavajući pak ističe da su ljudska prava jedno od glavnih poglavlja i u upitniku Evropske unije, te da nam se to može obiti o glavu obzirom na stanje u kome se ova oblast nalazi. Ukoliko mi se prema tome budemo odnosili samo formalno i odgovarali onako tako je kod nas, pa šta? Kad pročitaju ostale odgovore, mislim da će svi ostali odgovori biti gurnuti u stranu jer kršenje ljudskih prava je za Evropsku uniju eliminatorna stvar. Predstavnici romske zajednice koji su uzeli učešće na ovoj sjednici iznijeli su svoje viđenje kada su u pitanju prava zajednice iz koje dolaze. Smatraju da su se Romi u distriktu pomjerili sa margina realizacijom nekoliko bitnih pitanja za ovu zajednicu. Dobili smo romski dom, jedan jedini na nivou BiH, zahvaljujući vladi Brčkog distrikta. U sklopu toga donesen je akcioni plan na lokalnom nivou koji sadrži financijske implikacije, koji ako Bog da 2017. godine očekujemo njihovo usvajanje na vladi Brčkog distrikta i nadamo se pozitivnim rezultatima. Isto tako povećao se broj upisa romske djece u osnovnim školama i nadamo se u suradnji sa Skupštinskom komisijom da ćemo dalje rješavati probleme koji se tiču romske populacije. A problema svakako ima, tvrde iz Udruženja Romi na djelu, navodeći između ostalog i stambeno zbrinjavanje i infrastrukturu. Do sada se napravilo, znači, 4 kuće i 2 sanacije od 2012. godine do sada. Znači, do sada imamo još sredstava koje treba da se utroše. 246.000, isto za stambeno. Imamo, znači, 90.000 za legalizaciju. I imamo na birovu za zapošljavanje 100.000, 70 plus ili sad što smo dobili za zapošljavanje. Preporuke UN-a za prevazilaženje problema su brojne, a većina se direktno odnosi na pitanja nediskriminacije i jednakost sociopolitičkog i ekonomskog statusa, pozicije žena i djece, Roma i drugih manjina. U Brčkom je predstavljen Savski vjesnik, službeni bilten Savske komisije. U pitanju je zapravo priručnik za plovidbu na rijeci Savi. Plovidba na Savi sa svim poteškoćama i uvjetima je dakle u fokusu ovog biltena
i namijenjen je korisnicima plovnog puta. Namjera je kroz ovaj bilten promovisati plovidbu unutrašnjim plovnim putevima, pogotovo Savom, te je cilj ovog skupa u Brčkom podizanje svijesti javnosti o mogućnostima koje Sava kao plovni put pruža. Sava je rijeka sa velikim prometnim potencijalom i tome svjedoči činjenica da je prije zanemarivanja održavanja plovnog puta prevoženo između 7 i 10 miliona tona robe. To je jedna impresivna cifra, ne možemo očekivati baš toliki promet zbog, znate, industrije, promjene profila same industrije na ovim prostorima. Međutim, i dalje smatramo da je to vrlo važan dio prometnog lanca ovdje u ovim krajevima koji može znatno olakšati i smanjiti zagušenja koja se javljaju na cestama već pomalo s tim kamionima, pogotovo je pogodno za ovakve terete koji se upravo u Brčkom pretovaraju, to znači ti masovni tereti tipa ugalj, željezna roba i tako dalje. Zbog dugogodišnjeg neulaganja u infrastrukturu plovni put je zapušten. Plićaci su na pojedinim mjestima prilično veliki. Iako su Hrvatska, Bosna i Hercegovina i Srbija još odavno izrazile želju da Savu proglase jednim od prioriteta u prometnoj politici, do uređenja bar najkritičnijih mjesta još nije došlo. Rijeka Sava iz dana u dan je sve teža za plovidbu. Znači sve je manje plovnih dana, a obzirom da se ne radi čišćenje, stalno dolazi do nanosa koji i ugrožavaju promet rijekom Savom, a samim time i smanjuju i prihode luka koje se nalaze na rijeci Savi. Povoljan vodostaj je u zimskom periodu i u proljeće kada su intenzivnije padavine i tada se plovidba odvija bez ograničenja, tvrde iz Brčanske kapetanije. Međutim, regulacija korita rijeke Save je prijeko potrebna. To je jedan projekat kompleksan i zahtjeva ipak vremena da se pripremi sva ta projektna dokumentacija. Nažalost, aktivnosti koje su bile u proteklom periodu nisu rezultirale da se postigne dogovor oko uređenja plovnog puta. Međutim, sretna je okolnost i činjenica što ipak ovih 260 dana kada je rijeka Sava plovna zadovolja u pogledu kapacitete, jer mi u Luci imamo kapacitete koji još uvijek nisu potpunosti iskorišćeni, ali svakako plovidba tokom cijele godine je bilo značajan pomak kada je u pitanju plovni put. Treba imati u vidu i činjenicu da ni rijeka Dunav nije plovna tokom svih 365 dana, kaže Rogić, dodajući da nije samo u pitanju nizak vodostaj, nego i niz drugih čimbenika. U svakom slučaju, kaže, plovni period treba iskoristiti maksimalno. Javno preduzeće Putevi Brčko i ove godine je pokrenulo procedure javnih nabavki za zimsko održavanje puteva u distriktu. Još prošle godine u decembru mjesecu pokrenuta je procedura nabavke ljetnog i zimskog održavanja puteva u zonama istok i zapad i taj proces je još uvijek u žalbenoj fazi i nije okončan. U međuvremenu u redovnoj proceduri je izvršena nabavka radova za zone grad i istok. Javno preduzeće Putevi je u saradnji sa drugim institucijama u distriktu poduzelo niz aktivnosti kako bi našli rješenje za ugovaranje poslova zimskih održavanja puteva u zonama istok i zapad. Jučer je okončana kompletna procedura i potpisani su ugovori koji omogućavaju da Brčko distrikt u zonama grad istok i zapad ima ugovorene usluge zimskog održavanja puteva. Zona grada koja pokriva cirka 300 km ulica i puteva je sa javnim preduzećem Komunalno Brčko sklopilo sporazum za zimsko održavanje prohodnosti puteva i parkinga u zimskom periodu 2016-2017 u iznosu od cirka 340.000 konvertibilnih maraka. A za zonu istok i zonu zapad cijena nije fiksna, nego su u skladu sa procedurama koje su i u ranijem periodu provođene na ovaj način. Ugovorene su cijene po danu rada zimske službe, ali samo za one dane koji su aktuelni, odnosno od trenutka stvaranja zimskih uslova pa do 1. marta. Dan održavanja u zoni istok koja pokriva nešto preko 300 km puteva iznosit će 1200 maraka sa PDV-om, a zona zapada sa oko 270 km puteva ima cijenu oko 850 maraka. Zonu zapad će raditi javno preduzeće Komunalno, a zonu istok će raditi preduzeće Arapovac. Navedena preduzeća su dostavila plan rada zimske službe kojim su bili u obavezi pribaviti potrebne materijale za zimsko održavanje puteva.
oko 200 tona industrijske soli, oko 5 tona hladne asfaltne mase grambita, oko 2 do 3 tone depresiva ledišta za niže temperature kao što je kalcijum, hlorid i slično, kao i 200 i više tona, znači minimalno 200 tona abrazivnog materijala, rizle, kamene sitneži i drugog materijala koji se posipa na puteve. Svaki od izvođača obezbijedio je minimalno po 5-6 i za istok 7 garnitura kamiona, posipača i druge mehanizacije i opreme neophodne za adekvatan odgovor. Iz javnog preduzeća Putevi su napomenuli da su u skladu sa Zakonom o komunalnim poslovima i građani dužni da ispred svojih kuća očiste trotoare i da vode računa o tome da snijeg ne bacaju na saobraćajnice, kako je to znalo bivati u prethodnom periodu. Iako u distriktu snijega još nema, za zimske uslove po zakonu su odavno spremni u policiji Brčko distrikta. Posjedovanje zimske opreme je obavezno od 15. novembra. No šta je sa posjedovanjem vozačke kulture i svijesti o potrebi trezvenog i opreznog ponašanja u saobraćaju? Kombinacija neprilagođene brzine i konzumiranja alkohola najčešći je uzročnik saobraćajnih nezgoda na putevima Brčko distrikta. Iako ni ove godine nije probijen višegodišnji prosjek, ipak se dešavaju nezgode sa teškim tjelesnim povredama, ali i smrtnim posljedicama. Ukupno u ovih 11 mjeseci mi imamo 6 saobraćajnih nezgoda sa smrtnim posljedicama, što je na nivou prošle godine i što je, uzimajući višegodišnji prosjek, ispod višegodišnjeg prosjeka, jer je negdje oko 10 desetogodišnji prosjek je oko 10 poginulih na godišnjem nivou. Kada su u pitanju nezgode sa teškim tjelesnim povredama, evidentirano je njih 27. I ovo je u okviru prosjeka koji iznosi oko 30 na godišnjem nivou. Generalno se uzročnici najtežih saobraćajnih nezgoda vežu za ponašanje čovjeka, da li njegov svjesno ili nesvjesno, znači da li svjesno kršenje propisa ili nesvjesno ponašanje u saobraćaju koje je u suprotnosti sa određenim odredbama. Kad kažem čovjeka, mislim na učesnika u saobraćaju, ne samo na vozača. Imamo i određene druge učesnike u saobraćaju koji svojim ponašanjima doprinose nastajanju saobraćajnih nezgoda, među njima je pješake, vozače motocikla, bicikliste itd. Za sve prekršaje propisane su represivne mjere, ali valja djelovati i preventivno i proaktivno, ističu u brčanskoj policiji. Osim rada na terenu, prisutno je djelovanje policije u zajednici i obrazovnim institucijama, a dosta se ulaže i u materijalno-tehnička sredstva. Mi pokušavamo onoliko koliko je u mogućnosti ova zajednica da izdvoji sredstava da što više uključimo savremenih uređaja koje pomažu policiji prilikom kontrole saobraćaja koja nepristrasno utvrđuju određena ponašanja vozača u saobraćaju, odnosno dokumentuju prekršaje. Tokom 11 mjeseci ove godine policija Brčko distrikta je izvršila uviđaj u 258 saobraćajnih nezgoda, bile one teže ili lakše. Iako je zakonom predviđeno da se pri blažim nezgodama vozači sami dogovore oko krivca i štete, većina to ipak izbjegava. Da li zbog problema koje imaju u osiguravajućim kućama zbog neposjedovanja policijskog zapisnika ili nečeg drugog? Zato ni razmišljanja brčanske policije nisu daleko od toga da se uvede praksa kao u okruženju, pa da policija, ako na uviđaj izlazi isključivo na zahtjev građana, tu uslugu i naplaćuje od građana ili osiguravajuće kuće. Povodom Međunarodnog dana volontera, gradonačelnik Brčko distrikta upriličio je prijem za predstavnike Resursnog centra Brčko. Najboljim volonterima uručio je i priznanja. Tomislav Gligorević i Marijana Šimić su volonteri godine po izboru svih organizacija Resursnog centra u Brčko. Priznanje koje su dobili iz ruku gradonačelnika Brčko distrikta im mnogo znači. Prije svega postaklo me taj društveno korisni rad gdje već od prije imam želju da se bavim sa tim, a drugo što me je postaklo je tu nedostatak posla, pa tako da kompenzujemo kroz volonterizam. Počela sam volontirati prije 3 godine. Naš prvi veći projekt bio je za vrijeme poplava, kada smo radili dječje kutke sa djecom pogođenim poplavama, s kojima smo mi kao, ja sam tada još uvijek bila student socijalnog rada, ali radili smo stručne, edukativne, kreativne radionice sa djecom. Volonterima iz Brčkog distrikt može da se ponosi, kaže Damir Radenković iz Resursnog centra, stavljajući u prvi plan probleme sa kojima se volonteri suočavaju u svjetlu nepostojanja zakona o volonterizmu na području distrikta.
Volonterski rad u Brčko distriktu je cijenjen onoliko koliko ga mi sami cijenimo i iz tog razloga se i zahvaljujem gradonačelniku jer evo prvi put je i kabinet gradonačelnika i sam gradonačelnik uključen u ovu aktivnost. Nadamo se da ćemo u budućnosti raditi veće aktivnosti i u zajedničkom dijelu obavljati sve proslave volontera, ne samo na dan volontera nego i tokom cijele godine. I sam gradonačelnik je svjestan potrebe donošenja zakonskog rješenja u sferi volonterizma. Kad je u pitanju odnos vlade prema volonterima, mislim da će biti razumijevanja, nadam se, ja ću se truditi da zajedno sa drugim članovima vlade poradimo na i pravnom regulisanju njihovog statusa kako bismo izjednačili angažman svih volontera i evo na neki način i kroz zakonske norme im dali satisfakciju, recimo i prilikom zapošljavanja, zašto ne razmisliti o tome da takvi koji su se angažovali u proteklom periodu volonterski imaju neku vrstu prednosti prilikom konkursa. Volonteri su potrebni u svim sferama života, slažu se sudionici ovog sastanka. Istog razloga je neophodno i stvoriti ambijent u kojem bi oni mogli kvalitetnije djelovati. Povodom Međunarodnog dana volontera Crveni krst Brčko distrikta organizovao je cjelodnevnu prezentaciju svojih aktivnosti kroz programe zdravlja, pripreme i odgovore na katastrofe, službe traženja i diseminacije te humanitarno-socijalni program. Želja članova Crvenog krsta bila je da predstave segmente volontiranja u ovoj humanitarnoj organizaciji. Bitno je naglasiti i da Crveni krst treba podršku građana, kakva god ona bila, volonterska, donatorska ili nešto treće, a sve kako bi ova organizacija što bolje pomagala onima kojima je pomoć potrebna. Njihova sposobnost na tom polju svakako je vrhunac dostigla tokom poplava 2014. godine. Nažalost, trebalo je nešto tako da bi ljudi uvidjeli koliko Crveni krst, ne samo Crveni krst, nego organizacije koje su na neki način bile uključene u tom periodu, u stvari znače i mogu pomoći gradu i lokalnoj zajednici. Samim tim, evo, neke dvije godine, pogotovo kad se tiče program pripreme odgovora na katastrofe, on je doživio poprilično veliku ekspanziju, što u materijalno-tehničkim sredstvima, što zainteresovanošću volontera da volontiraju, odnosno budu dio spasilačke jedinice Crvenog krsta. Trenutno u Brčanskom Crvenom krstu aktivno volontira oko 110 volontera. Mnogo je veći broj pasivnih volontera, međutim oni se do dva puta godišnje pridruže aktivnostima koje organizuje ova humanitarna organizacija. Ipak oni aktivni nose cjelokupan teret zajedno sa osobljem Crvenog krsta. Ja sam već 5 godina u nevladinom sektoru, tako da sam odlučila da budem i volonter Crvenog krsta. Trenutno radimo na novom projektu Briga o starima koji smo počeli realizovati. I danas je dan volontera i ovdje sam na radionicama sa djecom. Trenutno sam u spasilačkoj službi, spasioci na vodi. Ovdje sam već nekoliko godina i smatram da je Crveni križ jedna od bitnijih organizacija za naše društvo, što se pokazalo naravno posle poplava po najviše. Ono što me motivisalo jeste to i ta briga za ljude, pomoć ljudima, jer mislim da postoji jako, jako mnogo ljudi koji nemaju nikakve uslove ili nemaju pomoći ili nemaju skrbnika, tako da opet kažem, pogotovo posle poplava se izjasnilo, to jeste pokazalo koliko je Crveni križ bitan za naš grad i za naše društvo. Ja sam član sekcije Crvenog krsta ekonomske škole. Mi smo pretprošle sedmice od 21. do 25. imali jednu humanitarnu akciju koju smo uspješno odradili. Sakupili smo sredstva za još dvije akcije dodatne, te smo omogućili sredstva učenici za koju smo skupljali novac. Svi ovi ljudi različiti, a toliko slični, slažu se da je pomagati plemenito, jer niko od nas ne zna kada i njemu samom pomoć može zatrebati. Međunarodni dan volontera bio je povod za organizovanje okruglog stola pod nazivom Volontiranje, izazovi i mogućnosti. Organizovan je u okviru projekta Razvoj volonterizma u sjeveroistočnoj BiH. Projekt za ciljeve ima osnaživanje mladih u ovom dijelu BiH kroz aktivizam i volonterizam, promociju volonterizma kao sredstva za unapređenje i promjenu društva te iniciranje zakona o volonterizmu u Brčko distriktu, a sve kako bi bilo obezbijeđeno uspostavljanje institucionalne i zakonodavne podrške za razvoj volonterizma.
Mi smo u Brčkom u saradnji sa radnom grupom koja je bila oformljena od strane vlade Brčkog distrikta uspjeli da napravimo smjernice za taj zakon koji je otišao u proceduru dalje i mi sada evo čekamo nažalost kraj projekta i želimo ovim okruglim stolom i ovim skupom ovdje da pomognemo malo, da damo malo akcenta na to da je taj zakon u proceduri, u izradi i da je jedan od prioriteta koji bi trebao da se usvoji do kraja godine kako bi prvenstveno mladi ljudi koji se najviše bave volontiranjem mogli da na neki način ozakone tu svoju djelatnost, a pogotovo i organizacije koje se bave organizacijom volonterskog rada da imaju neko uporište u zakonu. Za razliku od Brčkog distrikta, volonteri iz Federacije BiH i RS-a imaju zakon koji reguliše ovu materiju. Međutim, niko od njih, kažu, ne cvjetaju ruže. On se slabo implementira, a zbog nedorečenosti je daleko od idealnog. Da se mladima omogući način da mladi koji nemaju praksu imaju mogućnost da tu praksu stiču i da im se ta praksa negdje zapiše, da li u radnim knjižicama, da li u nekim papirima, tako da im se ne dešava da stalno kad se objavljuju konkurse za bilo šta ne mogu da izađu na te konkurse jer nisu obavili pripravnički, nisu obavili nikakav staž, nemaju položen ispit, a imaju dovoljno iskustva u svim tim stvarima. Tako da bi to po meni bio nekakav najbolji izbor kada bi se samo uprostile neke stvari koje se tiču zakonskih procedura. Učešće na ovom okruglom stolu pored domaćina i organizacija iz Brčkog su uzele i organizacije iz Banja Luke, Bijeljine, Tuzle, Gradačica, a iza projekta je stala i američka ambasada u Sarajevu. Udruženje Život sa celijakijom obilježilo je 10 godina djelovanja na području Brčkog distrikta. Tim povodom su organizovali sastanak članova udruženja iz Brčkog, ali i udruženja sa šireg prostora naše zemlje. Život sa celijakijom nije nimalo jednostavan, međutim članovi udruženja se trude da im onoliko koliko je to u njihovoj mogućnosti što više olakšaju. Jedini lijek za našu oboljele od celijakije je bezglutenska ishrana, znači način kojim se hranimo. I to je... Nije u pitanju samo sad, kažemo, obično kad kažemo celijakija, ljudi kažu to je hljeb. Nije u pitanju samo hljeb. Svaka namirnica koja je proizvedena industrijskim putem, znači ona je sadrži neki aditiv, sadrži ne znam nija neku žitaricu ili zgušnjivač, pojačivač koji sadrži gluten. Udruženje u Brčkom okuplja i oboljele, ali i članove njihovih porodica. Broj oboljelih svake godine varira. Prije 10 godina je bilo 11 oboljelih, a danas ih je 26. Lokalna zajednica pomaže na način da besplatno osigurava bezglutensko brašno oboljelima. Naši oboljeli su kategorizovani ne kao osobe sa invaliditetom, ne kao osobe sa tjelesnim oštećenjem, intelektualnim, nego baš celijakija. Kolegama iz Brčkog grada su se odazvali članovi drugih BH udruženja, te su zajedno razmijenili iskustva. Većina i nema pozitivne iskustva kada su u pitanju njihove lokalne zajednice i odnos spram oboljelih od celijakije. U posljednje vrijeme nailazimo na prepreku s tim što se skidaju sa liste ljudi kojima je dijagnosticirana celijakija putem na antitijela, traže biopsiju, a da bi se odradila biopsija treba se preći na opterećenje, odnosno treba se staviti pacijent na glutensku ishranu najmanje 3 mjeseca, što naravno pacijentima to ne ide u prilog, odnosno ne ide u prilog jer je to pacijent se s tim, samim tim životno ugrožava. U RS-u je tvrde oboljeli stanje nešto drugačije i kreće se u pozitivnom smjeru. Mi smo zadovoljni. Svi oboljeli do 26. godine, odnosno do kraja redovnog školovanja, imaju pravo na dečiji dodatak za razvojne potrebe. Brašno dobijaju na recept do kraja života, zavisno od uzrasnih grupa, ali od 10. godine do kraja života dobijaju 10 godina brašna. Jako dobru saradnju imamo sa Kliničkim centrom Banja Luka i Ministarstvo zdravlja prosto imalo je sluha očigledno za naše potrebe. Iz udruženja ističu da se bez edukacije ništa ne može. Svako bi trebao znati šta je zapravo celijakija kako bi se znao i ponašati u skladu sa tim oboljenjem. Celijakija ili glutenska enteropatija nasljedni je imunološko-posredovni poremećaj koji obilježava trajna nepodnošljivost glutena, bjelančevine pšenice, ječma i raži, a možda i zobi. Jedna je od najčešćih hroničnih gastroenteroloških bolesti. Oštećenje sluznice tankog crijeva koje dugo traje može rezultirati razvojem vrlo teških i životno ugrožavajućih bolesti.
Međlis islamske zajednice Brčko realizuje manifestaciju povodom rođenja posljednjeg Allahovog poslanika Muhameda alejhiselama, u čijem programu je i izložba Muzej posljednjeg Allahovog poslanika Muhameda alejhiselama. Muhammed alejhiselam je paradigma savršenog čovjeka u svim aspektima ljudskog života. Svaki musliman i muslimanka trebaju težiti da što više liče na našeg poslanika, istakao je prilikom otvaranja izložbe glavni imam Međlisa islamske zajednice Brčko. Izložba je jedan od 14 sadržaja koji čine jednomjesečnu manifestaciju Ti si ruža dženecka. Među njima, dakle, postoje sadržaji koji su primarno duhovno-vjerskog karaktera, kulturno-vjerskog karaktera, kao što je ova izložba večeras ovdje, zatim aktivnosti edukativnog i humanitarnog karaktera. Mi ćemo, ako Bog da, inšallah, i u narednom periodu, u narednim godinama nastaviti sa ovom praksom i nadamo se da ćemo na tom planu biti još uspješniji nego ove godine. Autor izložbe je izrazio zadovoljstvo što je muzej otvoren i u Brčkom, koji je 12. grad u tri različite države koji otvara svoja vrata ovoj izložbi. Do sada je ova izložba imala otprilike oko 35.500 posjetilaca. Izložba tematski, dakle, obrađuje život poslanika, ali salatu selam, od najranijeg doba pa sve, dakle, do poslanikova, ali salatu selam, ostavštini, dakle, onoga što je poslanik, ali salatu selam, ostavio u amanet 1.800.000.000 muslimana, ali svakako cijelom ljudskom čovječanstvu. Izložba se sastoji iz 5 dijelova. Tu su određene makete koje se vežu za život poslanika alejhiselama, uključujući maketu poslanikove kuće, poslanikove džamije, reljefa Medine i slično. Tu su i najstariji pisani Kur'ani. Predstavljena je i virtualna stvarnost koja omogućava ovakav vid posjete svetih mjesta islama. Nakon toga imamo edukativne panoje, dakle banere, gdje smo ispričali otprilike priču o poslaniku alejhi salatu vesselam, dakle, koja je potrebna da se zna pogotovo u naše vrijeme, i to je, dakle, to je glavnina naše izložbe. Naravno, tu su i video sadržaji te mnoštvo drugih sadržaja. Termini tokom 4 dana koliko je izložba otvorena u Brčkom su skoro popunjeni, što govori o zainteresovanosti Brčaka različitih dobi da dođu i upoznaju se sa životom Muhameda alejhi salam. U ovoj BDC Info sedmici toliko. Hvala vam na pažnji.